Kosovska policija. Otvoren prelaz Merdare. Kosovska policija je saopštila da je administrativni prelaz Merdare nakon blokade koja je trajala dva dana ponovo prohodan. Kako se navodi na Facebook kosovske policije, administrativni prelaz Merdare otvoren je nakon što je uklanjena barikada koju su Srbi iz Merdara i okolnih mesta postavili na kilometar od punkta. Prema posljednjim informacijama, punkt koji je 27. decembra blokiran, danas je u 10 do 10 časova pušten u saobraćaj, stoga obaveštavamo građane da je prelaz Merdare pušten u saobraćaj i vraćan u funkciju, objavila je kosovska policija.